operativnog centra Automoto Saveza Srbije. Pred nama je vikend koji će proteći sigurno u znaku pojačanog saobraćaja. Sredina jula, smena turista biće uzrok većeg protoka vozila i pojačanog saobraćaja na svim putevima, a posebno na putevima koji vode ka Crnoj Gori, Severnoj Makedoniji i ka Bugarskoj. Ukoliko putujete vikendom, koristite manje frekventne granične prelaze i pripremite se za moguća duža zadržavanja. Kada su u pitanju granični prelazi, najfrekventniji su Horgoš, Gradina, Gostun i Preševo. Na njima se i očekuju najduže zadržavanje. Pa se tako zbog većeg priliva vozila na prelazima s Mađarskom i Hrvatskom može čekati višesatno, jer su zadržavanja kod naših suseda duže. Prema posljednjim podacima koje smo dobili od Uprave granične policije, trenutno se na prelazu Horgoš kako na ulazu, tako i na izlazu čeka do pola sata. Koristite alternativne prelaze, prelaz Kelebiju i Bački Breg. A podsjećamo da je produženo radno vrijeme u danima vikenda, uključujući i petak, na prelazu Bajmok od 7 do 24, prelazu Bački Vinogradi od 7 do 22 sata i na prelazu Horgoš 2 koji radi uobičajeno od 5 do 23 sata. Ostali manji prelazi otvoreni su od 7 do 19 časova. Slično vrijeme zadržavanja i na prelazu Batrovci sa Hrvatskom. Na ulazu čeka se oko sat vremena. Na prelazu Gradina na izlazu čeka se oko sat vremena, dok je vrijeme čekanja na Preševu promjenjivo i trenutno se na izlazu čeka oko 2 sata, pa koristite prelaz Prohor Pčinjski. Sa Crnom Gorom najopterećeniji prelaz je prelaz Gostun, gdje su zadržavanja promjenjiva, ali trenutno nisu duža od 15 minuta. A sada slijede informacije o radovima koje smo dobili od javnog preduzeća Putevi Srbije. Zbog radova na autoputu kod Dobanovačke petlje do 15. jula bit će zatvoreno isključenje iz pravca Beograda ka Dobanovcima, kao i uključenje na autoput u smeru ka Šidu iz pravca Dobanovaca i Batajnice. Saobraćaj se ka Šidu odvija brzim trakama oba smera. U toku su radovi na popravci mosta na petlji Ćuprija u smeru ka Beogradu, gdje je zatvorena zaustavna traka u dužini od 500 metara. Na deonici Đurinci-Sopot, zbog radova na rehabilitaciji, do 1. avgusta vozila se neizmjenično propuštaju uz pomoć semafora. Na naputnim stanicama trenutno nema zadržavanja vozila. A za pomoć na putu, kao i informacije o stanju na putevima, pozovite naš operativni centar 1987 koji je dostupan 24 časa. Automoto Savez Srbije vozačima želi srećan put.